Konkretno, nalazimo se u usevu pšenice. Ovdje imamo negde oko 13 hektara. Uz analizu zemljišta koju je proizvođač Radoslav Kovačev odradio u dogovoru sa nama, došli smo do zaključka da treba raditi tečno đubrivo multigram. Pored toga što ima azot i fosfor, u svom aminokiselinskom kompleksu ima i sve potrebne mikro i makroelemente. Ono što je jako bitno i jako važno reći za multigram jeste da on utiče na kontinuirani rast biljaka i intenzivira proizvodnju šećera i skroba, što je bitno za sve proizvođače koji gaje strna žita. Ono što je jako bitno za proizvodnju same pšenice jeste da multigram utiče na njeno bokorenje i samim tim utiče i na povećani broj klasova po bokoru. Ono što je jako bitno jeste da kažemo da se multigram koristi u količini od 3 litre po hektaru ili 2 litre po katastarskom jutru. Radili smo uzorak zemljišta na đubrivo što nam bilo potrebno i onda smo vidjeli da nam je potrebno od timaka njihovo đubrivo preko lista. I to smo odradili. Koristili smo tečno đubrivo multigram 3 litre po hektaru. Pokazalo se ekstra, mi to već radimo 4-5 godina sa tim i prezadovoljni smo. Najviše se pokaže u završnoj fazi kada naliva u vlat zrna. Sa timakom smo prezadovoljni sa njihovim preparatima, tako da ćemo nastaviti i dalje sa njima da radimo. A dolaze nam redovno, bar 2 puta mesečno i obilazimo sve useve, kompleti od žita, ječma, kukuruza, pošto sve radimo sa tim njihovim preparatima. Saradnja će biti i dalje dok god budemo radili ovaj deo posla. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.